Помилуй нас, Боже, по великой милости Своей, молимо Ти се, услиши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Artemija i za svu Hristu braću našu. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Za igumana ove svete obitelji visokoprepodobnog oca našeg Teodosija i za svou Hristu bratstvo njegovo, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da ova sveta obitelj, svaki grad i zemlja budu sačuvani od gladi, pomora, zemljotresa, potopa, požara, pokolja, najezde tuđinaca i međusobnog rata, i da blagi čovekoljubivi Bog bude milostiv i predusretljiv, da odvrati svaki gnev uperen na nas i izbavi nas od bliske i pravedne svoje pretnje i da nas pomiluje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da Gospod Bog usliši glas moljenja nas grešnih i da nas pomiluje. Usliši nas, Bože spasitelju naš, nadu svih krajeva zemlje i onih na moru daleko. I milosti, milosti budi vladiko nama grešnima i pomiluj nas, jer si milostivi čovekoljubi Bog i tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.